najveći i najgledaniji kulturno-modni događaj Bosne i Hercegovine ove godine održat će se u Mrkonjić gradu u petak 22. aprila u Kulturnom centru Mrkonjić grada sa početkom od 20 časova. Birat će se najljepša djevojka Zapadne Krajine, predstavnica izbora Miss Republike Srpske za Miss BiH za Miss Svijeta. Posjetioci će imati priliku i da vide modnu reviju modnog butika My Way iz Mrkonjić grada, čije će modele nositi 10 najuspješnijih djevojaka modne agencije ABC Models, koje su na raznim izborima ljepote osvojile neke od titula. U zabavnom dijelu nastupit će kulturno-umjetničko društvo Petar I. Karađorđević Mrkonjić. Ulaznice po cijeni od 5 maraka možete kupiti u salonu ljepote Relax, ulica Jovana Raškovića broj 1 u Mrkonjić gradu ili na večeri izbora u kulturnom centru po cijeni od 7 maraka. Sponzori manifestacije: Opština Mrkonjić grad, Silikon, Klub Kafe Picasso, Butik My Way, Hidroelektrane na Vrbasu, AD Mrkonjić grad, Komunalno preduzeće Park, Izbor trgovine, Javno preduzeće šumarstva Srpske šume Republike Srpske i Cvećara Maja. Medijski sponzori: Radio Snaga Krajine Banja Luka i Televizija Mrkonjić grad, MG Info. Dođite i budite dio ovog velikog projekta. Podržite djevojke Zapadne Krajine. Petak, 22. april, Kulturni centar Mrkonjić grad, modna agencija ABC Models, direkcija izbora Miss BiH za Miss Svijeta.